Koridori Srbije su u periodu od 8. do 31. maja 2020. godine naizmenično zatvarali po jednu cev tunela Predejane i Manajle kako bi izvršili sve provere, testiranja i servise koji su predviđeni ugovorom sa izvođačem radova. Tokom testiranja izvršene su provere sistema tunelske rasvete, sistema ventilacije, dizel električnog agregata, sistema detekcije provale i kontrole pristupa, sistema automatske detekcije i dojave požara, digitalnog videosistema, SOS sistema, sistema ozvučenja, sistema kontrole kvaliteta i brzine strujanja vazduha, sistema saobraćajne signalizacije, hidranske mreže i drugo. Podsećanja radi, deonica kroz Grdeličku klisuru u dužini od 26,3 km puštena je u javni saobraćaj 18. maja 2019. godine, čime je kompletan južni krak koridora 10 u potpunosti završen.